Dolazak zimskih dana i početak padavina zaustavili su radove na sjevernoj saobraćajnici. Poboljšanjem vremenskih uslova stekli su se uslovi za nastavak izgradnje, tako da će izvođači izaći na teren već 15. aprila. Završni poslovi na nadvožnjaku i pristupnim cestama trebali bi trajati mjesec dana, što uključuje izgradnju parking prostora za Panonska jezera. Moram reći da ćemo ponovno staviti u funkciju kompletan parking preko puta Lesnine, s tim da će se i parking koji na mjestu bivšeg stadiona Jedinstvo koji se nalazio sa lijeve strane nadvožnjaka biti u potpunosti osposobljen, tako da ćemo dobiti jedan kvalitetan parking prostor za buduće posjetioce Slanih jezera u Tuzli. Također služba za komunalne poslove općine Tuzla zajedno sa službom civilne zaštite u istom periodu će raditi na sanaciji klizišta koje se pojavilo u saobraćajnicu od Džindijske džamije prema Gradini. Tako da ćemo zajedničkim snagama pokušati da riješimo za malo trajniji, odnosno duži period i saobraćajnicu koja vodi preko Trnovca prema UKC-u. A ujedno ćemo zatvaranjem ovih puteva uraditi pristupne saobraćajnice nadvožnjaka, to znači da u funkciji u radovima će biti i cesta koja vodi pokraj muzičke škole do Đindičke džamije, kao i iz Trobergovog parka cesta, odnosno odvoja koji ide prema nadvožnjaku, tako da bi se kompletno ovaj prostor uredio negdje tamo za nekih 30 radnih dana koliko je planiran. Finalni radovi na sjevernoj saobraćajnici daće prostornu dimenziju nadvožnjaku koji će na svoj način postati i simbol grada.